Crna Gora se kritikuje zbog loših rezultata u borbi protiv organizovanog kriminala, korupcije, pranja novca i finansiranja terorizma i očigledno da ovo suđenje ima i međunarodni aspekt. I naravno i mi smo, ja sam dugogodišnji i član i saradnik tih međunarodnih ekspertskih grupa koje se bave fenomenom borbe protiv pranja novca i ja sam ih upozorio da je ovo montiran namješten politički slučaj bez jednog dokaza, bez jednog svedoka. Evo vidite kako tužilaštvo postupa, nisu mojim advokatima omogućeni čak ni svi dokazi, što je po zakonu i po tom principu jednakosti oružja bila obaveza i višeg suda i državnog tužilaštva. I ono što je najvažnije, radi se o jednom fenomenu koji je vrlo složen i ja imam interesa, mislim da je taj interes javnosti, da građani Crne Gore saznaju nešto o tom visoko sofisticiranom kriminalu. Dakle, da saznaju kako se zaista pere novac, kao recimo što je uradila sestra Mila Đukanovića, uzimajući fiktivni kredit preko kvazi banke, Zapad banke od 13 miliona, koji je pokriven samo 500.000 eura, 3%. Znači, jedna banka je 66% svoje aktive dala jednom čoveku, jednom klijentu, koji je pokriven sa 3% garancijom. To je školski primjer pranja novca. Evo vidite, ja sam dostavio vrhovnom državnom tužiocu, dao sam javne izjave, dostavio sam guverneru Centralne banke. Glavni specijalni tužilac ne smije ni da pomisli da otvori istragu o školskom primjeru pranja novca u slučaju Ane Đukanović. Dakle, kad uzmemo sve to u obzir...